Put oslobođenja, put povjerenja. Očito situacija na graničnim prijelazima Bosne i Hercegovine i dalje je složena. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić ipak poručuje da je mnogo dezinformacija i špekulacija kad je riječ o pitanjima migranata. Bez obzira na brojke, tvrdi, ništa nije kaotično niti anarhično. Od početka migrantske krize u Bosni i Hercegovini registrovano je 10.103 migranta, od kojih je prema navodima ministra Mektića 60% izašlo iz naše zemlje. Bosna i Hercegovina sama se ne može izboriti za rješenje, a ono što dodatan problem stvara jeste i nedostatak saradnje na regionalnom nivou. Svako, da kažem tako, radi koliko je god moguće više da mimo kakvih dogovora, sporazuma i tako dalje, taj problem prebaci nekom u drugu državu. Skraćeni postupak uopšte ne funkcioniše, a i u redovnoj proceduri veoma teško ide s ovim državama u okruženju. Znači, mi od strane Hrvatske nismo imali one zahtjeve za readmisiju, a vraćeni su mimo graničnih prelaza neki državljani nad kojima je bila, znači, izvršena i represivne mjere i primjena sile. Da je loša saradnja sa susjednim državama govore i različiti podaci o broju migranata. Podaci nadležnih institucija u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj nisu isti. Sad Hrvatska je izašla sa nekom cifrom od 2800, ja mislim 2860, i ona se ne slaže, to je normalno. Kad uzmete cifre u okruženju, Srbiju i Crnu Goru, apsolutno se ne slažu sa onim što je ušlo u Bosnu i Hercegovinu. Jer to nije ni 30% od onoga što je ušlo u Bosnu i Hercegovinu. Znači, nisu nam ovi migranti pali s neba što su u Bosnu i Hercegovini. Manjak policijskih službenika i adekvatne opreme u velikoj mjeri odražava se na propusnost državne granice. U posljednjih 8 godina broj policijskih službenika u graničnoj policiji smanjen je za 500 ljudi, a to nije sve. Špekulisalo se i da bi policijske jedinice iz Republike Srpske mogle se povući sa graničnih prelaza. Bilo je problema oko plaćanja smještaja policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske koji su obavljali nadzor na istočnom dijelu granice. Međutim, koliko mi imamo informaciju, taj problem je rješen, tako da nema najava da će se povući podrška iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Bosna i Hercegovina najveći broj migranata prima iz Srbije. Proces dodatno usložnjava i činjenica da je Srbija Iranu ukinula vizni režim, gdje pristižu kao turisti, a u Bosnu i Hercegovinu kao ilegalni migranti.